Allahu Akbar. Afrički robovi prvi su donijeli islam u Gvajanu u 17. vijeku, ali većina današnjih muslimana u toj zemlji potiče od najamnih indijskih radnika. Ovaj film pruža nam uvid u tradiciju koja se njeguje tokom Ramazana u tom dijelu svijeta. Širom svijeta, Ramazan u Gvajani, petak 17.05 na Al Jazeera.